Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Patrijarh Srpski Irinej preminuo je jutros u vojnoj COVID bolnici Karaburma u Beogradu, zvanično je saopštila Srpska pravoslavna crkva. Patrijarh Irinej primljen je 4. novembra u vojnu COVID bolnicu Karaburma nakon što je tokom redovnog testiranja potvrđeno postojanje koronavirusa. U Sabornoj crkvi Svetog Arhangela Mihajla u Beogradu služen je pomen patrijarhu Irineju. Telo pokojnog patrijarha biće danas preneto iz bolnice u Sabornu crkvu i tu će ostati do sahrane. Vlada Srbije donela je odluku o proglašenju trodnevne žalosti u Srbiji zbog smrti patrijarha Irineja. Patrijarh Srpski Irinej biće sahranjen u kripti hrama Svetog Save na Vračaru, gde će u nedelju 22. novembra biti služena i sveta za upokojena liturgija i opelo, saopštila je Srpska pravoslavna crkva. Prema posljednjem preseku u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo 30 osoba. Potvrđeno je 6254 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Na respiratoru je 192 pacijenta. Broj zvanično registrovanih aktivnih slučajeva zaraze virusa COVID-19 na teritoriji opštine Stara Pazova završno sa jučerašnjim danom je 52, saznaje Radio Televizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Rast zaraženosti je logičan budući da je u susednoj Inđiji i Rumi registrovano preko 100 slučajeva, a sa druge strane područje susednog Beograda predstavlja najveće žarište u zemlji. COVID ambulante u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku rade svakim radnim danom, dok je staropazovačka dežurna i vikendom. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 1258 novih slučajeva, saopštio Institut za javno zdravlje Vojvodine. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da je na današnjoj sednici kriznog štaba napravljen presek trenutnog stanja i da su predložene nove mere kako bi se sprečilo dalje širenja koronavirusa. Ističe da policijski čas nije čarobno rešenje, kao i da je jedini lek za smanjenje broja zaraženih prekid kontakata. Klinike za pulmologiju i grudnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije od jutro su u COVID sistemu, a doneta je odluka da i Niška banja bude pretvorena u COVID bolnicu, naveo je ministar. Ministar Lončar je rekao da će u narednih nekoliko sati medicinski deo kriznog štaba pismeno obrazložiti svaku predloženu meru, a zatim će se razmotriti šta je od toga zakonski izvodljivo da se sprovede. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar izjavio je da ima dovoljno vakcina za sezonski grip, kao i da će u narednih nekoliko dana stići još 200.000 četvorovalentnih vakcina uz još jednu seriju proizvedenu u Institutu Torlak. Imamo dovoljno vakcina za sezonski grip i četvorovalentnih i trovalentnih Torlakovih. Može da se desi da ih nema negde, ali možemo da ih preraspodelimo, rekao je Lončar. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić izjavio je da je grad Beograd jutro završio sa izgradnjom vodovodne i kanalizacione mreže za novu COVID bolnicu u Batajnici. On je precizirao da su u toku radovi na vraćanju Batajničkog druma u prvobitno stanje, koji će biti završene u toku sledeće nedelje u zavisnosti od vremenskih uslova. Od svoje 18. godine Stefan Subotić iz Belegiša se bori sa limfoblastičnom leukemijom. Da bi ozdravio, potrebno mu je još 65.000 evra. Stefanova porodica se zahvaljuje svima koji pomažu da se do kraja meseca prikupi potreban novac. Već 4 godine traje neumorna borba Stefana Subotića sa limfoblastičnom leukemijom. Do početka decembra na njegovom računu mora biti 163.000 evra, koliko je potrebno za nastavak lečenja i transplantaciju koštane srži. Stefan je sada u Flensburgu u Nemačkoj na terapijama koje daju rezultate i dobro se osjeća. Stefanova bolest pokrenula je brojne pojedince, ustanove i institucije u našoj sredini da pomognu svojim donacijama, a sugrađani su se u velikom broju aktivirali i preko Facebook grupe Online bazar za Stefana, koja je za samo nekoliko dana stekla oko 2000 članova, a okvirno za 7 dana prikupljeno je oko 2500 evra direktnom prodajom na stranici, licitiranjem na drugim stranicama i donacijama koje su inicirali članovi.
Sve humanitarne uplate vrše se isključivo na Stefanov korisnički račun u fondaciji Budi human. Priključite se i vi grupi Online bazar za Stefana ili pošaljite poruku sadržine 360 na 30 30. Crveni krst opštine Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u Novoj Pazovi, koja će biti održana u nedelju 22. novembra u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova. Narodna biblioteka Dositej Obradović Stara Pazova od ponedeljka 23. novembra sa čitaocima će raditi u izmenjenim okolnostima zbog pogoršanja epidemiološke situacije. Korišćenje čitaonice do daljnjeg nije će biti moguće, a korisnicima nije dozvoljen slobodan pristup fondu i samostalno biranje knjiga. Knjige se mogu produžavati, rezervisati i naručivati putem telefona 022 310 440 za Staru Pazovu i na brojeve telefona 022 323 875 i 022 323 204 za čitaoce u Novoj Pazovi. Prilikom vraćanja knjiga korisnik ostavlja građu na stolove na samom ulazu u biblioteku. Zaposleni će traženu građu donositi korisnicima do postavljenih stolova. Narodna biblioteka Dositej Obradović će nastaviti da prati i pridržava se svih uputstava i mera. Prvog dana vikenda na severozapadu razvedravanje, u ostalim krajevima pretežno oblačno, ponegde još slaba kiša, u brdsko-planinskim predelima slab sneg, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 5, maksimalna dnevna od 4 do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite zdravi.